Vlada HNK obećala je veću financijsku podršku u narednoj godini. O ciframa ne govore, ali već se zna ne onoliko koliko je zaista potrebno. Ovaj dio će biti protektiran, odnosno bit će privilegiran. Koliko ne smijemo obećavati u okviru naših mogućnosti, budžet iznosi 170 miliona. Usporedbe radi, sarajevski budžet sarajevskog kantona je 730 miliona, pa sad vi vidite gdje smo.